32-godišnji Podgoričanin Goran Rakočević uhapšen je zbog posjedovanja arsenala oružja, eksplozivnih naprava, detonatora, municije, prigušivača, silikonskih maski i fantomki. Rakočević je blizak Podgoričaninu Mariju Miloševiću, a operativno važi za člana Kavačkog klana. Vjeruje se da su njegovim hapšenjem spriječene još najmanje dvije likvidacije, a ko je bio na spisku za odstrijel nije poznato. Naime, tokom ove akcije službenici grupe za antiterorističke preglede su na jednoj od tri lokacije koje su pretresane deaktivirali čak dvije improvizovane bombe velike razorne moći koje su već bile spremne za upotrebu. U saopštenju policije objašnjava se da su pretresi obavljeni u jednom stanu u naselju Zlatica i kući u jednom selu kod Kolašina koje je koristio sumnjičeni. Pronađena su tri pakovanja eksploziva i izvjesna količina metaka. To je bio znak da službenici kriminalističke policije, ali i Podgoričkog centra bezbjednosti nastave dalje i otkriju da Rakočević koristi još jedan stan i to u podgoričkom naselju Zabjelo. Upravo pretresom tog štek stana pronađene su dvije improvizovane eksplozivne naprave veće razorne moći koje su bile spremne za upotrebu. To nije sve. Pretresom ovog stana pronađeno je 40 komada električnih detonatorskih kapisli, više električnih uređaja namijenjenih za aktiviranje bombi, magneti za pričvršćivanje eksploziva, alat za pravljenje i kompletiranje eksplozivnih naprava, protivpješadijska mina, tri snajperske puške sa optičkim nišanom, od čega dvije s prigušivačem, automat i automatska puška, tri pištolja i šest ručnih bombi. Pretresom stana je pronađeno i 10 prigušivača za različite vrste oružja, dva optička nišana za snajperske puške, veća količina metaka, 4 pancira, više silikonskih maski, nekoliko fantomki, rukavica i manja količina kokaina. Svi predmeti proslijeđeni su forenzičkom centru u Danilovgradu radi pribavljanja dokaza neophodnih za eventualno identifikovanje ubica u nekim ranijim obračunima između organizovanih kriminalnih grupa.